od poslaničkog obnašanja je zijaret u ime Allaha tebareke ve taala, i vi dobro znate kako Islam gleda na posjete i da je predviđena velika nagrada za međusobno posjećivanje i da postoje mnoge koristi posjećivanja muslimana. Danas je ta poslanička obnašanja ili vid obnašanja do neke mjere je slabiji. Nema se kad posjetiti, ima se uvijek nešto preče. Zanima neko u ovom umetu preče da je više zauzet od Rasula sallallahu alejhi ve sellem? Šta to, Rasul sallallahu alejhi ve sellem imao drugog posla, pošao da posjeti i sada ibn Ubade. Kod nas sada, hvala Allahu dželešanu, već dolaze zima, dolaze noći koje su duge i tako dalje. Zaista bi čovjek trebao da se potrudi da upražnjava ovu poslaničku praksu, a to je da posjećuje svoju rodbinu, da posjećuje muslimane, i sigurno da će se od tih mnogih koristi da će se ojačati islamsko bratstvo. Možda onoga trenutka kada se desi da su odnosi onako malo hladni, jedan od razloga ili povoda upravo zato što nema zijareta. Svako je se zatvorio u kuću sa sobom, svako ima svoj neki svijet, i u većini slučajeva nas sabere samo dženaza. Međutim, treba čovjek da to upražnjava. Pa kada je završio sjelu, Resul sallallahu alejhi ve sellem došao pješke, vidite, nije imao prevozno sredstvo, ali da to nije obavezno da on dođe. Pa kada je izašao, sad ga je ispratio i obezbijedio me prevozno sredstvo koje je bilo tada, kola sada neki Mercedes, da ne razumijem čovjek, pa šta je to njemu obezbijedio magarca? Pa jasno, to je bilo prevozno sredstvo u to vrijeme. I uzuo je taj pokrivač da stavi da bi Resul sallallahu alejhi ve sellem mogao da jaše. To sad kad bi se prevelo nama, to je isto da ti neko dođe u goste. Došao autobusom, došao pješke i ti hoćeš da postupiš kao što je postupio Resul sallallahu alejhi ve sellem, šta ćeš uraditi? Ti ćeš isto da vidiš nekog od svojih sinova, ako ti ne možeš, isto kao što uradio sad, rekao Kajsu, otini sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem, da izađeš, da istiraš auto iz garaže, da svoga gosta staviš na prvo mjesto, da mu zaotvoriš, da mu zatvoriš vrata i da sinu kažeš, uzmi ovog gosta, odvuci da kući ili već gdje treba i vrati se. Ali vidite kako Resul sallallahu alejhi ve sellem, znači nemoguće je biti bolji od Resula sallallahu alejhi ve sellem obnašanju. Pa kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem tom mladiću, ne ti ćeš sa mnom jahati. Odnosno, ti ćeš ići sa mnom u ovome sada prevoznom sredstvu. I čak mu je rekao on, vlasniku prevoznog sredstva pripada mu to mjesto koje je bolje, a to je da ćeš sjediti ispred mene. To je isto da sad uđeš mladića, kažeš ti ćeš sjediti na prvom sjedištu. Nek ti to zaboravio dok je živ.